Ovogodišnji, sada već tradicionalni, 4. Innovation Day u organizaciji AS Holdinga održan je u planinskom ambijentu hotela Bjelašnica na Bjelašnici. Prvi dan obilježen je edukativnim predavanjem prorektora Nedima Čelebića sa Internacionalnog Burč univerziteta. Nakon predavanja profesora Nedima uručene su i priznanja inovatorima i štedišama koji su predlagali svoje ideje na internoj platformi inovacije i uštede. Drugi dan nastavljen je team building aktivnostima gdje su uposlenici AS Holdinga i njenih kompanija mogli da se takmiče u paintballu, ali i da iskažu svoje kulinarske sposobnosti kroz MasterChef takmičenje.